Krapinsko-zagorska županija jasno je naznačila svoje prioritete, a to su zdravstvo, odnosno zdravstveni turizam i obrazovanje. To je dokazala i uključivanjem u potpisivanje ugovora za izvođenje nastave preddiplomskog studija sestrinstva u suradnji s Fakultetom za dentalnu medicinu i zdravstvo sa sveučilišta Josip Jure Strossmayer iz Osijeka. Prvi puta županija je također potpisnik ugovora o suradnji sa Fakultetom za dentalnu medicinu i zdravstvo na studiju sestrinstva, da Pregrada postane u tom jednom edukativnom smislu centar izvrsnosti za zdravstvo ovdje u Krapinsko-zagorskoj županiji, reći ću i ovom dijelu Hrvatske. Dakle, danas potpisujemo nastavak suradnje za preddiplomski studij, a evo, vjerujem da ćemo kroz nekoliko godina ovdje imati mogućnost i diplomskog studija. U Krapinsko-zagorskoj županiji preko 2200 ljudi radi upravo u ovom području. Prvih pet strateških projekata su upravo dva koja dolaze iz sfere zdravstva i zdravstvenog turizma. Jedan je Centar zdravlja srca i mozga u Krapinskim Toplicama, a jedan je jačanje zdravstvenih mogućnosti u specijalnoj bolnici za medicinsku rehabilitaciju u Stubičkim Toplicama. Ali u sljedećih 19 od sveukupno 24, još 4 projekta su upravo namijenjena zdravstvu. Studij sestrinstva potreban je i zbog zadovoljenja potreba tržišta rada u Krapinsko-zagorskoj županiji, u kojoj se nalazi određeni broj javnih i privatnih zdravstvenih ustanova. Od opće bolnice Zabok, specijalne bolnice u Krapinskim Toplicama, specijalne bolnice u Stubičkim Toplicama, Doma zdravlja Krapinsko-zagorske županije, specijalne bolnice Magdalena i još moram i Svetu Katarinu spomenuti. Znači, u svim tim bolnicama danas ti ljudi rade. Masa ljudi ne bi niti bila odškolovana da nemamo našeg studija. Osim u Pregradi, visoko obrazovane institucije u Krapinsko-zagorskoj županiji nalaze se u Krapini i Zaboku. Preostaje još uvesti diplomski studij sestrinstva u Pregradi.